Poštovani gledaoci, dobar dan. Predstavnici sindikata medija Crne Gore danas su bili u radnoj posjeti našoj kući. Tema razgovora, između ostalog, bila je granski kolektivni ugovor i položaj zaposlenih u medijima i u radioteleviziji Herceg Novi. Tim povodom naš gost je potpredsjednik sindikata medija Crne Gore, Radomir Kračković. Dobar dan, dobrodošli i hvala što ste izdvojili vrijeme za emisiju Novsko popodne. Dobar dan i vama i vašim gledaocima. Granski kolektivni ugovor, o kome se već dugo govori, prestao je da važi 2004. godine. Sindikat medija je s Unijom poslodavaca prvi put pokrenuo inicijativu o novom granskom kolektivnom ugovoru 2017. godine. Međutim, on je bio neuspješan, to znamo. Tako je, mi smo nedavno ponovo pokrenuli inicijativu za početak pregovora o novom granskom kolektivnom ugovoru sa Unijom poslodavaca Crne Gore. Dakle, to su pregovori koji se vode između reprezentativnih sindikata i Unije poslodavaca kao udruženja koje okuplja vlasnike medija. 2017. godine, tokom tih prvih pregovora, mi smo pregovarali nekih skoro godinu dana. Međutim, na kraju nije došlo do dogovora zbog toga što su se poslodavci jednostrano povukli iz pregovora. Dakle, nismo uspjeli da dođemo do dogovora. Mi smo insistirali u tim pregovorima, kao što ćemo i u ovim, nadam se, novim. A što im nije bilo tu prihvatljivo 2017. a sada im je, evo vidimo, prihvatljivo? Pa ne znamo, ja ne znam da li će im biti prihvatljivo. 2017. godine mi smo tražili dosta stvari koji se tiču poboljšanja ekonomsko-socijalnog statusa zaposlenih u medijima. Oni su bili voljni da prihvate dio tih stvari. Međutim, s druge strane, oni su tražili da mi pristanemo na to da oni mogu lakše i brže da kažnjavaju zaposlene zbog nepoštovanja radne obaveze. Mi u principu, naravno, da podržavamo svako sankcionisanje ukoliko vi kršite radnu obavezu. Međutim, insistirali smo na tome da to bude jasna procedura i da zaposleni imaju pravo da se brane. Također, jedna od stvari koja je ovako bila predmet sporenja, a i u kasnijim godinama ispostavilo se da i u nastavku će biti vjerovatno tačka sporenja, jesu komentari i pravo na izražavanje zaposlenih u medijima na društvenim mrežama. To je ovako jedno dosta kontroverzno pitanje, kada oni mogu da nastupaju na društvenim mrežama, kako da nastupaju, da li oni tu zastupaju samo sebe ili kuću u kojoj rade. Dakle, postoji čitava rasprava u svijetu o tome, čak su i neke velike svjetske kuće donijele posebne kodekse ponašanja svojih zaposlenih na društvenim mrežama. Tako da su to bile stvari na kojima su oni insistirali. Mi ćemo opet insistirati ukoliko dođe do novih pregovora. Nadamo se da hoće, postoje neki pozitivni signali na poboljšanju prvenstveno ekonomsko-socijalnog položaja novinara, dakle na povećanju koeficijenata, na poboljšanju drugih radnih prava, također da sistematizacije budu jasnije, da novinari i zaposleni u medijima, trend je da posljednjih godina rade istovremeno više poslova, a oni primaju samo jednu zaradu. Dakle, to mi vidimo kao jedan veliki problem koji će se sigurno otvoriti u ovim pregovorima ako do njih dođe. Dakle, vi po našem mišljenju ne možete raditi za tri medija, a primati jednu zaradu ili raditi više poslova po sistematizaciji po granskom kolektivnom ugovoru, a primati samo jednu zaradu. Dakle, sve je to obuhvaćeno granskim kolektivnom ugovorom? Pa to bi sve trebalo, mi ćemo insistirati da sve te stvari budu razjašnjene kako bi imali jednu jasnu situaciju i kako bi se tačno znalo šta su obaveze
poslodavaca, na drugoj strani šta su prava zaposlenih, ali također i njihove obaveze. Mi naravno ne bježimo od dobrih praksi, od poštovanja svih obaveza, ali želimo da zaposleni u medijima imaju bolji ekonomsko-socijalni status nego što je to i bolji tretman, sigurno, jer znamo da su radnici izloženi različitim pritiscima, naročito medijski radnici. Znači, poboljšanje uslova rada, socijalno-ekonomskog položaja, sigurno smanjenje i manipulacije, prikrivene cenzure, samocenzure. Tako je. Moram reći da je ekonomski položaj zaposlenih i u medijima u Crnoj Gori poboljšan početkom godine, zahvaljujući programu Evropa Sad. Prije toga istraživanja sindikata medija pokazivala su da većina zaposlenih u medijima primaju manje od državnog prosjeka. Dakle, umeđu vremenu je došlo do tog povećanja plata, međutim, mi vidimo da sad, nažalost, zbog brojnih poskupljenja koje su se desilo umeđu vremenu, one prije te da anuliraju, dakle, to poboljšanje. Problem, naravno, samo cenzure i cenzure, kao i svugdje, postoji u Crnoj Gori. Vjerujemo da se poboljšanjem ekonomsko-socijalnog statusa i taj problem može smanjiti, jer ukoliko vi imate sigurniju, stabilniju radnu poziciju, vi ćete svakako biti slobodniji u izražavanju svojih stavova. Znamo da je u srži naše djelatnosti, dakle, sloboda i nezavisnost, tako da i mi sami moramo da se izborimo za naš što bolji status, da budemo potpuno nezavisni i slobodni, da bi sloboda medija u Crnoj Gori, za koju se svi toliko zalažemo, dobila puni smisao. Od tog vremena, od 2017. ipak dvije kuće uspjeli su da se izbore, da tako kažemo, za kolektivni ugovor. To je javni servis, Radio Televizija Crne Gore 2019. i Radio Televizija Budva. Tako je. Dakle, to su dva medija koja su u međuvremenu uspjela da zaposleni u njima ispregovaraju pojedinačne kolektivne ugovore sa svojim poslodavcima, odnosno svojim savjetima i direktorima. To jeste jedan veliki podstrek i za sve ostale medije, dakle i lokalne javne emitere, ali nadamo se i privatne medije da počnu pregovore o sopstvenim pojedinačnim kolektivnim ugovorima. Dakle, imamo jedan opšti kolektivni ugovor. Ovaj granski kolektivni ugovor za medijsku djelatnost na nivou cijele države treba da obezbijedi nešto veći obim prava. Ovi pojedinačni kolektivni ugovori unutar pojedinačnih firmi trebaju da obezbijede još neki malo veći obim prava od ovoga. Dakle, to je sve jedno s drugim povezano i zbog toga je veoma važno podstaći i ohrabriti sve zaposlene da pregovaraju o tome i da potpišu te dokumente, jer je to isključivo u njihovom interesu. Mi se nadamo da će i poslodavci i upravljači u medijima shvatiti da je to i u njihovom interesu, jer će onda imati jasnu i čistu situaciju. Uglavnom, granski kolektivni ugovor obezbijedit će isti obim prava za sve medijske radnike, tako, shodno položaju i poslu koji obavljaju. Trebalo bi da obezbijedi, mi ćemo se truditi da on obezbijedi veći stepen prava nego što je sada i da on obezbijedi jedan jedinstven sistem za sve zaposlene u medijskoj djelatnosti. Međutim, to će naravno zavisiti od samih pregovora. Postoji i druga strana, odnosno Unija poslodavaca. Očekujemo da će u pregovorima vjerojatno učestvovati još jedan od reprezentativnih sindikata na nivou države, s tim što je sindikat medija najveći sindikat u oblasti medija u Crnoj Gori, okuplja oko 600 zaposlenih i vjerujemo da trudit ćemo se da dođe do nekog dogovora. Koliko je važno da vi imate u stvari podršku svog članstva? Evo, rekli ste koliko ima i članova i koliko je važna ta komunikacija članova unutar samog sindikata za ovu borbu koja predstoji? Tako je. Sindikat medija je inače osnovan prije 9 godina. Naredne godine će obilježiti 10-godišnjicu rada i jedan od
velikih izazova tokom cijelog tog trajanja jeste omasovljavanje članstva. Mi smo prvih godina imali par stotina zaposlenih, jedna od prvih organizacija koja nam se pridružila je svakako i sindikat tada Radija Herceg Novi, kasnije Radio Televizije. Mi u svom članstvu okupljamo dakle i zaposlene iz nacionalnog javnog emitera Radio Televizije Crne Gore, iz 8 od 14 lokalnih javnih emitera, iz nekoliko privatnih medija, ali takođe imamo i pojedinačne članove iz nekih privatnih medija, pošto se u pojedinim privatnim medijima nije postojalo ni volje ni želje, a mi vjerujemo da su i poslodavci uticali na to da se ne mogu formirati pojedinačne sindikalne organizacije, ali onda Jer je se u tako naše... lakše manipulisati Naravno, tako nekim. ali onda su se ljudi pojedinačno učlanjivali, tako da danas imamo oko 600 članova, što je jedan respektabilan broj za Crnu Goru i veoma je važan taj zajednički nastup, veoma je važno da svi zaposleni u medijima shvate da preko sindikata mogu ostvariti poboljšanje svojih ekonomsko-socijalnih prava, opšte poboljšanje svog radnog statusa. Ukoliko ste van sindikata, vi ste sami, u principu ostavljeni ste da se sami borite za svoja prava. Mnogo je lakše kad smo svi zajedno i ukoliko smo što masovniji, onda naravno i poslodavci i upravljačka tijela u ovim javnim medijima će se naravno zapitati i shvatiti da moraju poštovati i naš glas. Sigurno je da je težak i nesiguran posao novinara. O tome govore i podaci da je tokom 2021. godine registrovano 25 napada na štetu novinara i medija u Crnoj Gori, što je značajan porast u odnosu na 2020. godinu. Koliko je ta činjenica zabrinjavajuća? Pa ta činjenica je veoma zabrinjavajuća. To su podaci, mislim, uprave policije i sindikat medija već godinama vodi jednu evidenciju o broju napada na novinare, koji ne uključuje samo napade, nego sve vrste incidenata u koje spadaju i prijetnje, uvrede, omalovažavanja, ometanje novinara na radnim mjestima. Po našim podacima, prošle godine bilo je 28 takvih slučajeva. To je rekordan broj od kad mi pratimo tu situaciju. Šta je najviše zabrinjavajuće? Zabrinjavajuće je veoma da su na meti novinari iz različitih medija sa različitim uređivačkim politikama, što pokazuje da su u principu na meti bila cjelokupna medijska zajednica. Glavni uzrok tome ja vidim u dubokim političkim i društvenim podjelama u našoj zemlji u posljednjih godinu, dvije, velikom broju protestnih okupljanja. Veoma često su se napadi na novinare upravo dešavali tokom tih protesta. Tako da je ogromna odgovornost i političara u svemu tome. Oni su znali da vrlo brzo osude napade, iako i tu ponekad selektivno, ali moje mišljenje je da su morali mnogo više da apeluju na svoje pristalice i uopšte na one građane koji ispoljavaju svoj stav tako na ulicama ili u javnom prostoru, da moraju da shvate da mora se dozvoliti sloboda medija i potpuna sloboda Govora i izvještavanja i mišljenja govora i mišljenja. Dakle, vi zbog i toga ne različitih morate mišljenja. različitih mišljenja, vi zbog toga ne morate da napadate nekoga ukoliko vam se ne sviđa kako on izvještava, i kad to shvatimo, imat ćemo i manje napada na novinare. Međutim, tokom prošle godine u tom smislu se desila jedna veoma važna stvar. Zahvaljujući zalaganju prvenstveno nevladine organizacije Akcije za ljudska prava i sindikata medija, tokom prošle godine tome se pridružilo još 7 medijskih organizacija. Skupština Crne Gore je krajem prošle godine jednoglasno usvojila izmjene Krivičnog zakonika kojim su povećane kazne za napade na novinare.
Umeđu vremenu, tokom ove godine desili su se još neki slučajevi napada i tužioci, uskoro nadamo se i sudovi, će početi da postupaju po tom izmijenjenom krivičnom zakoniku. Dakle, kazne bi trebalo da budu veće i nadamo se da će to makar malo smanjiti broj tih napada na novinare. To jeste veliki iskorak stvarno, jer su mnogi političari i medijski djelatnici godinama samo govorili kako to treba uraditi, ali nikako da se to konkretizuje. Tokom prošle godine je to konačno konkretizovano i što je nama veoma bitno, dakle, to je jednoglasno donijeto u Skupštini. Poslanici su shvatili da se to trebalo davno uraditi i žao mi je što to nije prije urađeno, ali eto, dobro je da se to konačno završilo i nadamo se da će to omogućiti malo bolji i relaksiraniji ambijent za rad novinara u Crnoj Gori. Evo, jednim dijelom ste i dali odgovor, ali kakva je po vama medijska scena Crne Gore? Pa medijska scena Crne Gore je već godinama veoma polarizovana. Kao rezultat te polarizacije imamo i činjenicu da je medijsko tržište dosta bilo neregulisano. Posljednje vrijeme se krenulo sa nekim koracima ka regulaciji tog medijskog tržišta, međutim to i dalje ide veoma sporo. Potrebna je izmjena zakonske regulative, odnosno svih medijskih zakona. U toku je rad, dakle, na izmjeni zakona o medijima, zakona o audiovizualnim medijskim uslugama, to je bivši zakon o elektronskim medijima i zakon o nacionalnom javnom emiteru radio televiziji Crne Gore. Ono što naši donosioci odluka moraju shvatiti jeste da se medijsko tržište u svijetu mijenja veoma brzo i da je u skladu s tim potrebno i brzo mijenjati medijsku regulativu i legislativu. Samo jedan primjer, dakle, mi ovaj zakon o audiovizualnim medijskim uslugama, nacrt postoji već 3 godine, a on se još ne usvaja. Međuvremenu su vjerovatno neka rješenja iz tog nacrta prestarala. Dakle, potrebno je mnogo brže to raditi i vjerujemo da će usvajanjem tih zakona dodatno biti popravljen medijski ambijent. Naročito je bitan taj zakon o audiovizualnim medijskim uslugama koji se, kažem, eto, ne usvaja već 3 godine, jer on svojim nacrtom predviđa značajno poboljšanje položaja lokalnih javnih emitera, samim tim i zaposlenih u njima, što je nama kao sindikatu najvažnije. A kada se očekuje da i lokalni javni emiteri mogu da dobiju kolektivni ugovor i da on bude usklađen sa zakonom o radu? I da li postoji razlika kad su u pitanju mediji čiji je osnivač opština? Položaj lokalnih javnih emitera zaposlenih se može znatno poboljšati usvajanjem pojedinačnih kolektivnih ugovora, ali se može znatno poboljšati usvajanjem ovog zakona o audiovizualnim medijskim uslugama. U tom nacrtu od prije 3 godine predviđeno je da opštine kao osnivači tih medija povećaju izdvajanje iz budžeta za funkcionisanje lokalnih javnih emitera. Mi danas imamo lošu situaciju u dobrom dijelu lokalnih javnih emitera, naročito na sjeveru, gdje se zaposlenima duguju zarade, gdje imaju višegodišnje dugove za poreze i doprinose, gdje im stalno prijete blokade od uprave prihoda i carina. U nekim lokalnim javnim emiterima to se i dešava. Dakle, lokalni javni emiteri imaju najveće probleme od svih medija u Crnoj Gori, a najviše trpe zaposleni u njima. Višegodišnja su zalaganja sindikata medija da se to pitanje reguliše. Imali smo i brojne razgovore sa donosiocima odluka, čelnicima opština, kojima smo mi uvijek govorili da ili treba da obezbijede normalno funkcionisanje lokalnih javnih emitera koje su sami osnovali, ili ako ne mogu da ih ugase. Međutim, naravno da se nijedan političar neće usuditi da ugasi bilo koji medij u Crnoj Gori, ali onda ih treba natjerati da omoguće stabilno funkcionisanje i, posebno što je važno, uredničku i novinarsku nezavisnost zaposlenih u tim medijima. I upravo ovaj zakon o audiovizualnim medijskim uslugama, ukoliko bude usvojen u ovom
u ovom obliku bi trebalo da poveća to izdvajanje iz budžeta opština za lokalne javne emitere. Lokalni javni emiteri bi onda mogli da povećaju broj svojih zaposlenih, da poboljšaju program. Na taj način se podiže njihova gledanost, a to opet onda vuče i veće mogućnosti za marketing i neku dodatnu zaradu. Zbog toga je veoma važno da to što prije bude usvojeno, ja kažem već 3 godine čeka, kako bi konačno počeli da rješavamo taj zapostavljeni problem u lokalnim javnim emiterima. A šta je to na što se medijski radnici najviše žale, da tako kažemo, na šta imaju najviše prigovora? Koji su to najčešći problemi s kojima se suočavaju? Pa dobro, osim ekonomsko-socijalnog položaja, naravno, koji je uvijek veoma bitna tema, ono što je trend posljednjih godina jeste puno posla. Vidite da je naša društveno-politička scena veoma bogata događajima, intenzivna, dakle, moramo puno stvari ispratiti, tako da se taj obim posla znatno povećao u posljednje 2-3 godine, a redakcije su manje više ostale na istom broju ljudi, odnosno neke su čak i smanjile broj ljudi, što znači da oni koji su ostali moraju više da rade. Također imali smo i pandemiju koronavirusa koja još, dakle, zvanično traje, tokom koje je veliki broj zaposlenih morao da odsustvuje s posla jer je bio u izolaciji, samoizolaciji ili je imao virus. Za to vrijeme je ogroman teret pao na druge koji su radili, koji su morali da rade prekovremeno. Rijetki su mediji u Crnoj Gori, postoje, ali su rijetki koji su nagradili svoje zaposlene za taj povećani rad tokom pandemije, dok su ostali većinom postavili svoje zaposlene da se snalaze kako znaju i umiju. Problem je na koji se žale jeste i neplaćeni prekovremeni rad u pojedinim medijima, također u pojedinim medijima i neisplaćivanje prazničnih dnevnica. Jedan od problema koji stalno u istraživanjima koje Sindikat medija radi na godišnjem nivou, koji se pominje od strane novinara i medijskih radnika, jeste taj problem samocenzure i cenzure. Dakle, nije to direktna cenzura, ali otprilike zna se tačno u kojim okvirima možete da se krećete, koje sagovornike smijete da zovete, a koje ne, i sve to generalno loše utiče na ukupnu slobodu medija u Crnoj Gori i sve su to stvari protiv kojih se mi borimo, koje mi registrujemo iz godine u godinu, o kojima pričamo, i ukoliko želimo da imamo potpunu slobodu medija, moramo takve stvari iskorijeniti. Također, jedna od stvari koja je ovako indikativna u nekim posljednjim istraživanjima jeste da dosta zaposlenih u medijima i novinara često rade drugi ili treći posao da bi mogli da obezbijede stabilnu egzistenciju, što svakako također ne doprinosi tom opštem položaju i opštem nivou slobode medija u Crnoj Gori. Negdje se čula ideja da novinari, to jest medijski radnici, dobiju i beneficirani radni staž. Evo, pomenuli ste i da je u toku pandemije COVID-19 da su novinari i novinarke igrali važnu ulogu i da bi došli do informacija i izlagali su se i opasnosti da budu zaraženi. Tako je. Koliko je taj beneficirani radni staž za novinare realan zahtjev? Pa, beneficirani radni staž je jedan zahtjev koji su uputile druge medijske organizacije. Sindikat medija ga je podržao, kao što naravno postoje i brojne naše inicijative koje su podržale druge medijske organizacije. Koliko je to realno, to najviše zavisi od donosilaca odluka u Crnoj Gori. Veliki je broj medijskih radnika u našoj zemlji, po nekim našim podacima, oko 1800 ih je radilo u medijima 2020. godine. Postavlja se pitanje koliko bi to koštalo državu. Ja mislim puno, tako da će tu odmah naravno doći do otpora donosilaca odluka, reći će vjerovatno to puno košta.
Druga stvar na kojoj bi se onda moglo insistirati jeste svakako insistirati na beneficiranom radnom stažu, ali ukoliko nije moguće baš za sve, možda bi se mogao omogućiti novinarima koji su bili mete ozbiljnih napada. Svi znamo da postoje naše kolege u Crnoj Gori koji su bile mete i višestrukih napada, ili neki novinari također koji su baš radili pod konstantnim i stalnim pritiscima, da se eventualno na taj način ide pa da se njima obezbijedi beneficirani radni staž, ukoliko već ne bude to moguće za cijelu profesiju. Ja naravno kažem da mi to podržavamo, ali sad koliko je realno, to je veliko pitanje u ovom trenutku. Evropska federacija novinara i generalni sekretar Evropske federacije Ricardo Gutierrez pokrenuli su zajedno sa svojim partnerima na Balkanu kampanju na društvenim mrežama za podizanje svijesti o potrebi da se novinari smatraju neophodnim radnicima. Šta bi novinarima obezbijedio taj status neophodnog radnika? Pa, novinari su svakako veoma važna profesija u svakom društvu. Mi često ističemo da u Crnoj Gori oni su podcijenjeni u odnosu na njihov značaj. Od novinara dosta u Crnoj Gori može da zavisi. Novinarima se u vrijeme predizbornih kampanja udvaraju političari, a i van toga novinare slušaju i gledaju i prate građani, a sve ovo o čemu sam govorio ne govori baš u prilog tome da smo mi toliko neophodni ovom društvu ukoliko smo u ovakvom položaju. To je također jedna od inicijativa koja je pokrenuta, dakle, sa šireg nivoa. Inače, Sindikat medija je član Evropske i Svjetske federacije novinara i mi smo podržali tu inicijativu. Vjerujemo da dolazi vrijeme kada će značaj pravog i kredibilnog novinarstva biti sve važniji. Zašto? Zbog toga što i mi inače živimo u eri dezinformacija, lažnih vijesti, postepene dominacije društvenih mreža koje nisu objektivne, tako da vremenom će značaj objektivnih i kredibilnih medija i novinara biti sve veći i veći za donošenje pravih odluka u jednom društvu. Zbog toga je ta inicijativa važna i vjerujemo da će i ona vremenom naići na plodno tlo kod onih koji o tome odlučuju. Svi su na društvenim mrežama, ali ipak rado svi pogledaju vijesti, odnosno dnevnik, ili tako? Tako je, ali meni se inače ne sviđa ta dominacija društvenih mreža. Ja sam jedan od onih koji ih slabo koristi, upravo zbog toga što vidim u njima prostor za da napravimo jedan prostor u kome dominiraju neobjektivne informacije. Da, i lična uvjerenja. Lična uvjerenja i stavovi. Ukoliko se vi vodite time, to vodi krivom shvatanju i krivom formiranju javnog mnjenja. Kako ćete vi onda donositi prave odluke na osnovu nekih potpuno krivih shvatanja? Da, ali kažem, uprkos tome, ipak se novinarima vjeruje i ljudi gledaju informativne emisije. Pa, tako je, u Crnoj Gori i dalje na dosta dobrom nivou, ali morat ćemo da se borimo u budućnosti da bismo to zadržali, jer ponavljam, društvene mreže predstavljaju veliku opasnost između ostalog i za našu profesiju. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme i nadamo se da će rad Sindikata medija Crne Gore dati najbolje rezultate i kad je u pitanju medijska scena, sloboda izvještavanja i naravno prava i sloboda novinara. Hvala i vama na pozivu. Uvaženi gledaoci, naš gost bio je potpredsjednik Sindikata medija Crne Gore, Radomir Kračković. Hvala na pažnji i prijatan dan.